Sedma blokada odlaganja otpada na Vasovim vodama počela je u zoru. Kamionu komunalnog preduzeća nije dozvoljeno da istovari smeće. To je bio samo uvod u novo okupljanje mještana. Povod je bio nedavno probijanje blokade u kom je učestvovala i policija. Ne damo da nas varaju više. Prevarama se rani u 5 sati i bez ikakvog papira dolaze i hapse ljude. Mještani su ponovili svoje zahtjeve da se sanira smetlište i pronađe nova lokacija za odlaganje smeća. Zbor građana je donio jednoglasnu odluku o daljoj blokadi, a mi očekujemo da se instance Crne Gore, institucije umiješaju i da zajedno svi nađemo najbolje moguće rješenje. Ovaj problem je prevazišao i lokalnu samoupravu i lokalni nivo, ovo mora da se rješava na nivou države. Da ovo više nije samo njihov problem, misle i u lokalnoj upravi. Mi smo učinili sve što smo mogli, što je u našoj moći i jedina mogućnost je da se državni organi sa svoje strane odrade svoj posao i da se odlaže smeće, a to je i jedini način da se i ta sanitarna deponija da se izgradi sanitarna deponija. Iako zbog čestih blokada i sami trpe, građani Berana razumiju borbu mještana Beransela za zdravu životnu sredinu. Prvo su građani na prvo mjesto, a ostalo je vlas ova, šta znam, radi možda svoj posao koji mora, ali ovo je trebalo odraditi kako treba. Ja ih apsolutno podržavam. Negdje se smeće mora odlagati, a to bi trebali da riješe oni sa opštinom. Oni s razlogom traže da se deponija, da se ukloni deponija, veliko je smeće tamo i to bi trebalo da im se izađu u sused. To bi svako uradio za svoje selo, neko ne želi da se truje, da truje svoje djecu i samog sebe. Ono što građani trpe i po 15 dana, Beranselci kažu trpe 8 godina. Zato i pozivaju građane da se uključe u rješavanje ovog problema. Mi se izvinjavamo zbog toga, ali pozivamo i njih da nam se priključe kako bi došli do konačnog rješenja koje će biti zadovoljavajuće i za mještane Beransela i za kompletan grad. A za 2 dana koliko je trajao prekid blokade, komunalci nisu uspjeli da očiste prepune gradske kontejnere.